sam Damir Agičić i večeras ćemo u Ilici 87 predstaviti knjigu Snježane Grković-Janović Zaštićena djetinjstva. Radi se o knjizi sjećanja književnice za djecu i autorice niza knjiga o temama socijalnog zdravstva, zaštite, sestrinstva, koja govori o njenom djetinjstvu uoči i tijekom i neposredno nakon kraja II. Svjetskog rata. O djetinjstvu koje je bilo ispunjeno sretnim, ali na kraju i jednim vrlo tragičnim datumom. Naime, Snježana Grković-Janović je vrijeme uoči rata provela u Zagrebu, ratne dane na Braču, gdje je bila zaštićena zajedno sa svojom majkom, koja je bila jedna od prvih medicinskih sestara u međuratnoj Hrvatskoj, a onda pod kraj rata vratila se s majkom u Zagreb. Majka je završila u ustaškom zatvoru i oboljela i umrla nekoliko mjeseci prije rata. Jedna vrlo tragična sudbina. Autorica govori o svemu onome što je proživljavala u tom teškom vremenu uoči i tijekom rata i onda tu staje i kaže da je imala zaštićeno djetinjstvo dok je majka bila živa, a da je poslije ostala u okruženju najbližih. Ona je onda s ocem, koji je postao profesor Medicinskog fakulteta u Sarajevu, otišla i mladost proživjela u Sarajevu, a onda je studirala i studij završila u Beogradu. Poslije se preselila u Split i u Splitu zapravo proživjela veći dio života i dočekala starost u kojoj opisuje neke važne dane svoga djetinjstva. Knjigu smo povezali sa projektom Ilica jer knjiga govori o Zagrebu, o zagrebačkim ulicama. Govori o Gregorijančevoj, o Degenovoj, Nikolićevoj, Gajevoj, o Rokovom perivoju, dakle o centru Zagreba kojemu je Ilica upravo poveznica.